Pre svega, zahvaljujući sredstvima Ministarstva zdravlja, vi znate da smo uradili rekonstrukciju vodovodne mreže, odnosno razdvajanje hidranske i vodovodne mreže u stacionarnom delu, jer smo imali problem sa zagađenjem vode nakon kvarova koji su se dešavali na glavnoj vodovodnoj cevi. Vrednost radova je bila oko 4 miliona dinara. Po završetku datih radova u opštoj bolnici Pirot je urađeno hiperhlorisanje distributivno vodovodne mreže. To smo radili prošle nedelje, 4 dana je rađeno intenzivno. Nakon toga su uzeta 34 uzorka sa raznih pozicija u opštoj bolnici Pirot. Pregled i ispitivanje uradio Zavod za javno zdravlje u Pirotu i po dobijanju rezultata opštu bolnicu je obišao Republički sanitarni inspektor i dao saglasnost, odnosno potvrdio da su svi uzorci u skladu sa pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode za piće. Što znači da naši pacijenti, naši građani koji budu boravili u bolnici, a i osoblje bolnice, imaju ispravnu vodu za piće. Slobodno mogu da kažem, trenutno imamo najčistiju, najbezbedniju distributivnu vodovodnu mrežu u Pirotu.